Mala video razglednica kroz Beograd. Dedinje. U daljini se nazire kupola hrama Svetog Save na Vračaru. Beograđanka, zgrada koja je nekada bila najviša na Balkanu i najmodernija. Centar grada, Senjak, teren Baska, Beogradski amaterski sportski klub, Zavod za izradu novčanica i kovanog novca, takozvana kovnica novca na Topčideru, most preko Ade, koji preko Save vodi ka Novom Beogradu, gde se spajaju brutalistička arhitektura iz posleratnog perioda sa modernim novim poslovnim centrima. Beograd na vodi, Kalemegdan i Pobednik i u pozadini Banatska ravnica. Snimano na Božić, januara 2022. godine.